Pored već postojećih sportskih kolektiva, u Bajamuku je počela sa radom i sekcija judo kluba Spartak, sa ciljem da se što više mladih iz ove mesne zajednice uključi u sport. Sekcija trenutno broji 20 članova, uzrasta od 5 godina i nešto starije polaznike, a svako ko želi da se bavi ovim sportom je dobrodošao jer je upis u toku. Interesovanje je, mogu da kažem, dosta dobro, međutim, naravno, s obzirom da su nam neki uslovi mali, mislim da bi bilo mnogo veće interesovanje da su bolji uslovi. Međutim, ne mogu puno da se žalim, mislim da smo baš odradili jedan velik i dobar posao. Na turniru povodom Dana grada džudisti iz Bajamoka su postigli prilično zapažene rezultate, osvojivši 6 medalja. Sredinom oktobra sekcija će biti organizator memorijalnog turnira Borenović, gde se očekuje veliki broj gostujućih ekipa. Svi zainteresovani koji žele da se bave džudom i da nauče ovu borilačku veštinu treba da se jave tokom treninga koji se odvijaju u Bajamočkoj hali sportova u vremenu od 18 časova do 19 časova i 30 minuta.